Sveto trojstvo u pozorištu su tekst, glumac i publika. Dok bi za film mogli da kažemo da su to kamera, režija i isto publika. Za vrijeme pandemije smo osjetili šta znači ostati možda bez najznačajnijeg elementa, a to je bez publike. Zato budi odgovoran, vakciniši se, da opet idemo u pozorišta i u bioskope.